Nakon što je INO4S otkrio veliki broj duplo upisanih glasača na lokalnim biračkim spiskovima, a koji će glasati po svojoj prilici na tri biračka mjesta, kakav je pokušaj, istraživački tim IN4S u saradnji sa pripadnicima bošnjačke zajednice u Crnoj Gori došao je do frapantnih dokaza o još jednoj predizbornoj ujdurmi i pokušaju krađe glasova. Naime, INO4S je u sveobuhvatnom istraživanju crnogorskog biračkog spiska registrovao veći broj upisanih glasača muslimanske vjeroispovijesti za koje nam je bošnjačka zajednica dostavila umrlice i na čemu im se zahvaljujemo. Da režim ne preza ni od čega, ali da se služe već oprobanim metodama prevare, pokazuje upravo ovaj slučaj. Naša namjera je da damo doprinos da se izbjegne bilo kakva zloupotreba biračkog procesa, da obeshrabrimo sve one kojima je režim Mila Đukanovića odlučio sudbinu, odnosno protjerao ih iz Crne Gore, da danas iz Luksemburga, iz Njemačke, Sjedinjenih Država, iz Srbije, uže i šire, kao i iz Bosne i Hercegovine, odlučuju o sudbini onih koji su odlučili da žive u Crnoj Gori. Izbjegnimo neprijatnost krivičnog gonjenja, jer to zaista ne treba nikome. Istraživački tim IN4S zajedno sa svim svojim saradnicima ostaje usred sređen na otkrivanju svakog pokušaja krađe i lažiranja predstojećih izbora 30. augusta. Srećno!